Poštovani gledalci, dobro večer iz sportske sale u Hemijskoj školi u Vršcu. Gde ćemo večeras prisustovati jednoj od najinteresantnijih utakmica šestog kola Winston Ljuba Lige između Hemofarma i Leskovačkog Zdravlja. Najpre sastavi timova, a potom ćemo nešto više reći o ovom meču. Dakle, košarkaši Zdravlja u sledećem sastavu: broj 4 Miljan Pavković, 5 Zoran Nišavić, 6 Ivan Rabrenović, 7 Saša Stanković, 8 Slobodan Mitić, kapiten tima, 9 Zoran Vuković, 10 Nenad Marković, 11 Milan Ćurčić, 12 Dalibor Dopuć, 13 Marko Cvetković, 14 Dragan Dojčin i 15 Miroslav Marković. Trener ekipe Jovica Arsić, njegov pomoćnik Dragan Arsić. Evo i sastava Hemofarma. Broj 4 Igor Milićević, broj 5 Dragan Jankovski, 6 Andrija Ćirić, 7 Ivan Stefanović, 8 Stevan Peković, 9 Saša Savić, 10 Đorđe Đogo, 11 Dragoljub Vidačić, 12 Luka Vučinić, 13 Aleksandar Zečević, 14 kapiten tima Marko Ivanović i broj 15 Marko Brkić. Trener ekipe Hemofarma gospodin Željko Lukajić, a njegov pomoćnik je Dušan Gvozdić. Sudije večerašnje utakmice su Zoran Dimitrijević i Desimir Bulut iz Beograda, delegat Nenad Tošović takođe iz Beograda. Veliko interesovanje je vladalo i u Vršcu i u Leskovcu u oči ove utakmice. Thank you.
obe ekipe za sada potvrđuju reputaciju koju imaju, zdravlje koje je uz Lovćen možda i najveće iznenađenje ove sezone u Winston i oba ligi, ali zdravlje, podsjetiću još jednom, igra već drugu sezonu u nepromenjenom sastavu, izuzetno uigrana ekipa, iako bez naročito zvučnih imena u svom timu. Softman, vršačka piva. Druge četvrtine, Marko Ivanović je sada bio uspešni i Hemofarm ima prvi napad u nastavku susreta. Petorke, Vidačić, Peković, Đogo, Zečević i Marko Ivanović. Marko Ivanović, njegova prva akcija, uspešni od Dopuđa i prvi koš kapitena Hemofarma, 31-22, to je sada najveće vođstvo Hemofarma do sada. Petorka zdravlja, Nišavić, Cvetković, Ćurčić, Mitić i Dopuć. Evo Slobodana Mitića i pogodak. Mitić 11. poen, najefikasniji igrač Leskovčana, 31-24. Vidačić do Zečevića. Peković ponovo za 3 poena i Peković sa 8 metara, Stevan Peković postiže svoj 14. poen, a to je njegova već treća trojka, 34-24, 10 poena više za Hemofarm. Mitić udvojeno od strane Đoga i Marka Ivanovića, evo prilike za polu kontru, Đogo koraci. Đogo, greška u koracima, želeo je Đorđe Đogo što pre da dođe pod koš zdravlja da završi efektno ovu akciju. Izmena u zdravlju, izlazi Dalibor Dopuđ, ušao je igrač sa brojem 14, Dragan Dojčin. Dragan Dojčin takođe igrao u Kolubari iz Lazarevca. Šta je sada pokazao sudija Desimir Bulut? Prvo grešku u koracima Zoranu Nišaviću, a potom i ličnu grešku Vidačiću. Ipak je to prekršaj playmakera Hemofarma. Prva lična za Dragoljuba Vidačića. Evo prve akcije Dojčina. Greši Dojčin, ali nije prihvatio loptu Đogo. Sada Mitić za 3 poena i trojka kapitena zdravlja. Mitić 14 poena. Dakle, na jednoj strani Stevan Peković, na drugoj Slobodan Mitić. Hemofarm ima 7 poena prednosti, 34-27. Peković i Marković, lična Markovića, broj 1. Miroslav Marković na ovoj utakmici ima zadatak da zaustavi Stevana Pekovića. To će biti izuzetno teško za njega. Evo, Peković je već stigao do 14 poena. Ali teško je čuvati Stevana Pekovića, pogotovo kada je šuterski raspoložen, kao što je to večeras. Vidačić. Vidačić, na njega pazi Ćurčić. Vidačić, Đogo. Ume Đogo da pogodi za 3 poena. I evo potvrde. Druga trojka Đorđa Đoga.
Zaista, košarkaši Kemofarma izuzetno šuterski raspoloženi večeras. Osma trojka Vrščana do sada. Evo za svega 13 minuta igre. Ide Marković. Prodor Marković, ali nema završnice. Marko Ivanović je poslednji dodirnuo loptu. I Zdravlje ima nastavak napada, tačnije još 5 sekundi vremena da uputi šut ka košu. Mitić, udvojeno strane Marka Ivanovića i Vidačića. Sam je Nišović na drugoj strani, nema koša, hvata Dragoljub Vidačić i Vrščani su se odbranili. Odbranili su se košarkaši Kemofarma, ostaje 37-27. Zaista odlična igra Kemofarma u večerašnjoj utakmici. Zdravlje takođe igra sjajno, ali kada je Kemofarm u vrhunskoj formi, onda su, setimo se samo prošle sezone, pred njim polagali oružje i Crvena zvezda i Partizan. Umalo da to bude i Podgorička budućnost, a Kemofarm je na taj način došao i do najvećeg uspeha u istoriji vršačke košarke, četvrto mesto u Winston Juba ligi, polufinale play-offa i po prvi put izašao na međunarodnu scenu. Izvanredna odbrana Kemofarma sada. Marković greši. Pogrešio je u ovom driblingu Marković, pokušao da dribla Đoga, ali Đogo je bio uspešni. Odbranili su se Vršćani i drugi put za redom. Peković, Vidačić ostao sam na šutu, nema koša, ali hvata Marković. Prilika za polukontru Zdravlja, međutim morao je da zastane Marković i se košarkaši Kemofarma izuzetno brzo vratili na svoju polovinu, odnosno pred svoj koš. Nišević prema Ćurčiću. Rekao sam na početku utakmice da je Milan Ćurčić jedan od najboljih šutera za tri poena u ekipi Zdravlja. Evo sada potvrde te konstatacije. Prva trojka Ćurčića, to su i njegovi prvi poeni. 37-30 vodi Kemofarm. 5 minuta 50 sekundi do kraja druge četvrtine, odnosno do kraja prvog poluvremena. Nova lična greška na Stevanu Pekoviću. Novi prekršaj Markovića. Miroslav Marković, drugi prekršaj. Iz igre izlazi Zoran Nišević. Ulazi u igru Miljan Pavković. Dakle, verovatno će sada košarkaši Zdravlja igrati mnogo brže, jer Pavković menja Niševića onda kada Jovica Arsić, trener Zdravlja, želi da maksimalno ubrza igru svog tima. Sada dobra odbrana Dojčina. Marković u situaciji da organizuje napad. Dojčin prema Mitiću, ali nesporazum u dodavanju košarkaša Zdravlja. Pogrešio je Dojčin. Napad Kemofarma. I dalje čovek na čoveka u odbrani igraju košarkaši Zdravlja. Vidačić izuzetno agresivno igraju Leskovčani. Peković, lopta za Zečevića. Još nije bilo Zečevićevo koša. Sada je lopta zaigrala po obruču, ali nije ušla u mrežicu. Kontra Zdravlja, Dojčin koš. Dragan Dojčin prvi poeni. 37-32. Đogo, Peković, Zečević, Vidačić, Pavković sada mnogo agresivniji. Peković preko dva košarkaša Zdravlja, preko Markovića i Slobodana Mitića. Mitiću prekršaj, tako je. Prva lična kapitena Zdravlja. To je treći prekršaj Veskovčana u ovoj četvrtini. Jedan su načinili do sada košarkaši Kemofarma. Izlazi Ćurčić, vraća se u igru Marko Cetković. Slobodna bacanja za Stevana Pekovića. Peković ove sezone imao problema sa izvođenjem slobodnih bacanja. U Železniku, recimo, 7-1. Nezabeleženo zaista da Stevan Peković tako slabo izvodi slobodna bacanja, ali to je izazvano nekim drugim razlozima. Sada Stevan Peković izuzetno siguran, precizan oba puta i on je najefikasniji igrač susreta sa 16 poena. 39-32 vodi Kemofarm. U napadu Plavi, odnosno košarkaši Zdravlja. Mitić,
Mitić, to akcija kapitena Zdravlja i 16. poen Mitića. Oni Peković kao da vode jednu svoju bitku. Izuzetno precizni i efikasni obojica. Mitić imao problema na početku, promašio tri vezana šuta, ali sada je, kako bi se to reklo, uhvatio ruku i on je opasnost broj 1 za koš Hemofarma. 39-34, dakle prednost iz 13. minuta smanjena za svega 3 minuta, odnosno prepolovljena. Zdravlje je u seriji 7-2. Marko Ivanović je bio u prodoru, a lično je načinio Cvetković. Marko Ivanović na liniji slobodnih bacanja. Kapiten Hemofarma do sada 2 poena. Precizan Marko Ivanović, njegov četvrti poen, 41-34, 7 poena više za Hemofarm. Napad Leskovčana, Miljan Pavković organizuje napad. Miljan Pavković je bivši kadetski reprezentativac Jugoslavije. Evo, Pavković je za 3 poena, nema koša, ali sjajan skok u napadu Miroslava Markovića. Četvrti poen Markovića, smanjeno vodstvo Vrčana na 41-36. Peković i Marković. Vidačić imava ispred sebe Pavkovića, međutim priskočuje u pomoći Cvetković. Nastavak napada Hemofarma, Marko Ivanović kratko hvata Miroslav Marković. Pavković Mitić prema Dojčin, pogodak Dojčina uz ličnu grešku Dragoljuba Vidačića. Dragan Dojčin postiže svoj četvrti poen, a Dragoljub Vidačić čini svoju drugu ličnu grešku. Timeout zatražio je trener Hemofarma Željko Lukajić. Dakle, Zdravlje posle minusa od 10 poena, evo, sada dolazi na jedan lep rezultatski priključak od minus 3, 41, 38, vodi Hemofarm. 3 minuta, 2 sekunde su do kraja prvog poluvremena, a evo ćemo, sada imamo priliku da malo pogledamo i devojke koje zaista lepo plešu. A mi nastavljamo sa utakmicom. Vraćaju se igrači na parket. Lista strelaca izgleda ovako. Peković na jednoj, a Mitić na drugoj strani najefikasniji. Po 16 poena. U Hemofarmu su se kao košgeteri do sada istakli Savić sa 9 poena, koji je brzo ušao u problem sa penalima i sada je trenutno na klupi. Po 6 poena postigli su Đogo i Vidačić, 4 Marko Ivanović u ekipi Zdravlja, 6 poena Marka Cvetkovića, po 4 Dojčina i Markovića. Slobodna bacanja, odnosno dodatno bacanje za Dojčina, koje je on realizovao, 5. poen Dragana Dojčina. I sada je 41-39. 3 minuta do kraja prvog poluvremena. Zečević traži Vidačića, ali Miljan Pavković za trenutak prekida ovaj napad. Đogo, Vidačić, 7 sekundi do isteka napada Hemofarma. Sada Miljan Pavković čini prekršaj. Biće slobodna bacanja za Dragoljuba Vidačića, jer je
ekipa Zdravlja iskoristila bonus u ovoj četvrtini. Kemofarm još uvek ne, ima dva prekršaja, a trener Željko Lukajić vrši novu izmenu. Izaći će Aleksandar Zečević, a u igru ulazi Ivan Stefanović. Ivan Stefanović, koji još prošle sezone u finišu prvenstva pokazao da je sazreo za utakmice u prvoligaškoj konkurenciji i na početku ove sezone pokazao da je izuzetno kvalitetan igrač i da na njega trener Željko Lukajić s pravom veoma ozbiljno računa. Oba puta precizan Dragoljub Vidačić, njegov osmi poen, 43-39, vodi Kemofarm. Napad Zdravlja ide preko Pavkovića. Dojčin, Pavković, Marković. Marković pokušava solo akcijom, na drugoj strani Cvetković, malo neprecizan pas, teška lopta za Cvetkovića koji sada ide 1 na 1 protiv Vidačića. Istekao je napad košarkašima Zdravlje. Kasno je uputio šut ka košu Marko Cvetković. Ostaje 4 poena više za Kemofarm i napad. Pritisak na playmakeru Dragoljubu Vidačiću od strane Miljana Pavkovića. A Stefanović u situaciji da organizuje igru i prekršaj je nad njim načinio, čini mi se, Cvetković. Nova izmena u Zdravlju. Trener Jovica Arsić vraća u igru svog prvog playmakera Zorana Niševića. Izašao je Mladi Pavković. Sloboda bacanja za Ivana Stefanovića. Ivan Stefanović oba puta neprecizan, ali Marko Ivanović skok u napadu. Peković, ide Stevan Peković, Vidačić, Marko Ivanović, Peković, Peković, dobro na njega u ovoj situaciji pazi Marković, ali kako sačuvati Stevana Pekovića kada on postiže trojke, kada želi, odakle želi i koliko ih želi. Peković, 19 poena, 46-39, 7 poena više za Kemofarm, sada Nišević. Nišević postiže svoj peti poen. Minut 35 do kraja. Vidačić. Cetković je uz njega. Oslobodio se Ivanović, ali nije bilo lopte za centra Kemofarma i sada nema koša Pekovića. Hvata Nišević i organizuje napad. Evo za tri poena sada pokušava Nišević, izlazi lopta iz koša, ali Cvetković skok u napadu. Micić, tri poena. 19. poen Slobodana Micića prati u stopu Stevana Pekovića. Peković i Micić i dalje najefikasniji po 19 poena obojica, 46-44. Vidačića, lep prodor Dragoljuba Vidačića, njegov 10. poen, 48-44. Poslednji minut prvog poluvremena, lična Ivana Stefanovića. Kemofarm nije iskoristio bonus u ovoj četvrtini. Sada timeout traži trener Zdravlja, Jovica Arsić. Zaista velika borba, fantastična bitka u sportskoj sali Hemijske škole u Vršcu. Pravi derbi, utakmica Kemofarm Zdravlje zaslužuje izuzetno visoke ocene za ono što smo vidjeli do sada, odnosno što su prikazali igrači jedne i druge ekipe. Centralne figure, Stevan Peković u Kemofarmu i Slobodan Micić u ekipi Zdravlja. Obojica po 19 poena. U Kemofarmu Vidačić 10, Savić 9, Ivanović 4. U ekipi Zdravlja 6 poena Cvetković, po 5 Nišević i Dojčin. Vidite i svečanu ložu u sportskoj sali Hemijske škole. Tu su Miodrag Babić,
predsednik Kemofarm koncerna i Predrag Bogosavljev, generalni sekretar Košarkaškog saveza Jugoslavije. Napad zdravlja organizuje Nišavić. Nišavić prolazi pored Stefanovića, lepo ga je izdriblao Nišavić i Stefanović je morao sada da načini ličnu grešku, to je drugi prekršaj Ivana Stefanovića. Kemofarm, evo, 34 sekunde pre kraja prvog poluvremena koristi bonus, odnosno koristi bonus u ovoj četvrtini. Mitić je ponovo pokušao sa distance, bio neprecizan, ali imaju košarkaši zdravlja nov napad. Nišavić, mogu igrači zdravlja da drže loptu skoro do samog kraja prvog poluvremena, ali Nišavić je pogrešio u koracima. Greši u koracima iskusni Zoran Nišavić. Ima 32 godine. Igrao je u Lovćenu sa Cetinja. Stefanović i lična u napadu Ivana Stefanovića. Lična u napadu Ivana Stefanovića, njegov treći prekršaj. Odgurnuo je Stefanović Nišavića, iskusno se postavio playmaker zdravlja i sada 13 sekundi do kraja druge četvrtine. Zdravlje ima priliku da loptu zadrži do samog kraja. Nišavić. Nišavić. Nišavić, ali ne stiže ta lopta do Mitića. Ima vremena još samo 500-tinki. Da li će košarkaši zdravlja uputiti šut? Teško je to reći. Ništa od toga. Kraj prvog polovremena. Loše su ovo uradili igrači zdravlja, ali više vremena nije ni bilo. Dakle, 48-44 posle 20 minuta žestoke borbe u sportskoj sali Hemijske škole. Kemofarm i zdravlje zaista su zadovoljili i ukus najprobivljivijih košarkaških sladokusaca. Mala pauza, poštovani gledalci, a potom idemo na drugo polovreme ove izuzetno zanimljive utakmice. Još jedan pozdrav poštovani gledalci sportske sale u Hemijskoj školi u Vršcu. Evo nas na početku drugog poluvremena utakmice šestog kola Winston Juba lige između Hemofarma i zdravlja. Vidjeli ste rezultat posle 20 minuta igre, 48-44 vodi Hemofarm. Velika borba viđena je u prvih 20 minuta igre. Hemofarm je napravio 10 razlike u 13. minutu, ali ekipa zdravlja, kako je zaustavila šuteve za 3 poena Hemofarma u finišu prvog poluvremena pre svih Stevana Pekovića, koji je bio najefikasniji igrač uz Slobodana Mitića i zdravlja sa 19 poena. Peković je postigao 5 trojki, 7 pokušaja. Tada je zdravlje smanjilo rezultat na jednu sasvim pristojnu razliku od 4 poena, koja garantuje da ćemo i u drugih 20 minuta videti velika uzbuđenja. Evo malo i statistike posle prvog poluvremena. U šutu iz igre ekipa Hemofarma je bila nešto uspešnija, 53% naspram 48% košarkaša zdravlja. Za 2 poena Hemofarm je šutirao 54%, 13-7, a zdravlje 45%, 22-10. Za 3 poena i jedni i drugi veoma dobri. Hemofarm 53%, 9 trojki i 17 pokušaja, rekao sam 5 trojki Pekovića, a ekipa zdravlja 6 trojki iz 11 pokušaja, od tih 6 Slobodan Mitić je postigao 3. Što se skokova tiče, zdravlje je uspešnije. 9 skokova košarkaša Hemofarma, od toga 5 u odbrani, 4 u napadu, a 13 košarkaša zdravlja, 8 u odbrani, čak 5 u fazi napada. Pojedinačna statistika, rekli smo, Peković najbolji strelac u Hemofarmu sa 19 poena.
10 poena postigao je Dragoljub Vidačić, koji je uz to imao 2 skoka i 2 asistencije. 8 poena postigao je Đorđe Đogo uz 6 skokova. A u ekipi Hemofarma istakli su se još Saša Savić sa 7 poena, dakle oni poeni koje smo mi upisali Saši Saviću onda kada lopta nije ušla u mrežicu, kada je Mitić dodirnuo mrežicu na košu zdravlja. Elektroničari, odnosno elektronski statističari, upisali su Dragoljubo Vidačić. U ekipi zdravlja rekli smo Mitić 19 poena uz 2 skoka, a 6 poena postigao je Cvetković, po 5 Dragan Dojčin, Zoran Nišević. Najuspešniji skakač u ekipi zdravlja bio je Miroslav Marković, koji uz 4 postignuta poena imao i 6 skokova. Petorka Hemofarma na početku drugog poluvremena: Vidačić, Zečević, Peković, Đogo i Marko Ivanović. Petorka zdravlja: Zoran Nišević, Miroslav Marković, Marko Cvetković, Dalibor Dopuć i Slobodan Mitić. Loptu skaču Dopuć i Marko Ivanović. Zečević je na kraju prihvatio loptu, a Vidačić postigao prve poene u drugom poluvremenu. 12. poen Dragoljuba Vidačića i povećano vojstvo Hemofarma na 6 razlike, 50-44. Cvetković ne uzvraća. Cvetković hvata Vidačić, prilika za polukontru Hemofarma, situacija 4-4, Zečević ipak zastaje. Sada Vidačić organizuje pozicijni napad. Đogo, Peković, pobegao je Markoviću, lepo Peković asistira Marku Ivanoviću, sjajna akcija Hemofarma i Marko Ivanović postiže svoj 6. poen. 52-44, dakle 4-0 početak Hemofarma. Dopuć pogađa, Dopuć sa polu distance, 4. poen Dalibora Dopuća. Vidačić, Đogo, Ivanović, bori se za poziciju Stevan Peković, a prekršaj na njemu načinio Miroslav Marković. Treća lična Miroslava Markovića, prva košarkašima zdravlja u nastavku utakmice, odnosno u trećoj četvrtini. Nastavlja se napad Hemofarma, novih 24 sekunde za napad. Marko Ivanović sa krila, 8. poen Marka Ivanovića, 54-46. Nišević malo je pokazao u prvom poluvremenu, odlično su ga zaustavili košarkaši Hemofarma. Pre svih Dragoljub Vidačić, nema koša Cvetkovića, prilika za protiv napad Hemofarma. Vidačić lepo prema Marku Ivanoviću, sjajna asistencija Dragoljuba Vidačića i Marko Ivanović potpuno sam u reketu lako realizuje ovu sjajnu kombinaciju. 56-46, evo za svega minut i 50 sekundi Hemofarm se vraća na onu razliku od 10 razlike. 56-46, 10 poena više. Izmena u ekipi zdravlja. Jovica Arsić ponovo vraća u igru Miljana Pavkovića, izašao je Nišović koji prima savjet od Jovice Arsića kako dalje protiv Hemofarma. Dopuć, Mitić prema Markoviću, lepa sada tranzicija lopte košarkaša zdravlja, odlično je Mitić uposlio Markovića koji postiže svoj 6. poen. 56-48, napad Hemofarma ide preko Pekovića. Vidačić, Vidačić pokušava za 3 poena i trojka Vidačića, 15 poena Dragoljuba Vidačića, 59-48, plus 11 Hemofarm. Pavković, Mitić, Cvetković prema Mitiću, Mitić sam na šutu, nije bilo ruke Marka Ivanovića. Najefikasniji igrač utakmice trenutno je Slobodan Mitić, 21 poen. Zečević prolazi pored Cvetkovića, na drugoj strani je Vidačić, odmah prema Marku Ivanoviću, lična Dopuća, nema koša, pokazuje Desimir Bulut. Nema koša Marka Ivanovića, bit će 2 slobodna bacanja za, odnosno lopta ispod table za Hemofarm. Vraća se Nišević, kratko je bio na klupi, tek toliko da ga posavetuje Jovica Arsić.
Peković, Vidačić. I dalje Vidačić. Lepo ulazi Vidačić. Marko Ivanović sam na šutu. Kratko, borbeni Ivanović, ali Mitić na kraju osvaja loptu. I napad za Zdravlje. Marković, Cvetković, Marković, Nišavić. 3-0 za 3 poena. I četvrti promašaj sada Nišavića. Van linije 6-25. Mitić. I dalje traje napad Zdravlja. Marković. Ne može Mitić da primi loptu. Odličan Marko Ivanović u odbrani. Prokušava Cvetković i pogodak. Izbacio je Peković loptu iz koša, ali poeni Marka Cvetkovića. 8 poena Cvetkovića. 59-52. 7 poena više za Hemofarm. Dragoljub Vidačić. Zečević. Zečević nema prekršaja u napadu, pokušao je da ga iznudi Nišavić. Zečević za 3 poena. Prva trojka Zečevića. Prvi koš Aleksandra Zečevića. Zečević je pokušavao u prvom poluvremenu da postigne poene van linije 6-25. Dva puta bio neuspešan. Evo sada Zečević. Prva trojka, 62-52, lična Marka Ivanovića. Lopta sa strane za Zdravlje, oba tima po dva prekršaja u trećoj četvrtini. Topuć. Marković. Pobegao je Pekoviću, ali pomogao mu je Marko Ivanović. Nema prilike za šut košarkaša Zdravlja, još 10 sekundi za napad Leskovčana. Nišavić, lopta za Mitića. Mitić protiv Đoga, nema koša. Nema koša Mitića, prilika za polu kontra Hemofarma. Peković i lična Nišavić. Prva lična Zorana Nišavića. Dobro su Vrščani organizovali ovaj kontranapad, ali dobar faul Nišavića. Lopta sa strane za Hemofarm. Đogo. Vidačić. Zečević. Vidačić. Đogo, dobra finta Đoga, Vidačić. I 3 sekunde u reketu bio je Đorđe Đogo. Dobra odbrana košarkaša Zdravlja u ovim trenucima. Izdržali su ovaj nalet košarkaša Hemofarma. Sada mala pauza da se obriše parket u sportske sali Hemijske škole. Napad za Zdravlje. Nišavić je postigao 5 poena do sada. Malo od najboljih igrača Zdravlja. Dopuć još jednom sa polu distancije, ovog puta neprecizno. Vidačić novi skok u odbrani. Peković. Izuzetno je prodoran Stevan Peković. Đogo. Lep ulaz Đoga pored Dopuća. Đorđe Đogo. Dve trojke u prvom poluvremenu. Sada njegova prva dvojka. Ukupno 8 poena. 64-52 vodi Hemofarm. 12 poena više. Mitić i Vidačić. Mis meč košarkaša Hemofarma. Vidačić je ostao u duelu sa mnogo višim Slobodanom Mitićem. I dobro je što je napravio prekršaj, jer bi sasvim sigurno Mitić bio nadmoćniji u duelu da se okrenuo prema košu. Jovica Arsić izvodi iz igre Dalibora Dopuđa, a ušao je Dojčin. Dragan Dojčin došao je iz Lazarevačke Kolubare ove sezone. Mitić. Mitić i Marko Ivanović. Rolling Mitića. Lepo je sve ovo uradio kapiten Zdravlja. Odličan ulaz Slobodana Mitića. Njegov 23. poen. 64-54. Zečević. Vidačić. Ne odustaje Zdravlje od igre čovek na čoveka u odbrani. Zečević pored Nišavića. Odličan ulaz Zečevića. Peti poen Aleksandra Zečevića. Razigrao se u drugom poluvremenu. 66-54. Nišavić. Marković. Mitić. Mitić. Dobro udvojen Mitić. Marković. Marković gubi kontrolu nad loptom. Zečević. Ide kontra Hemofarma. Zečević. Đogo. Pogodak. Đorđe Đogo. 10. poen.
Jovica Arsić mora da zatraži timeout jer je Kemofarm u furioznom naletu. Najveća prednost košarkaša Kemofarma do sada 68-54, dakle 14 poena više u 27. minutu drugog poluvremena. U ekipi Kemofarma u drugom poluvremenu sasvim se razigrali Marko Ivanović, Aleksandar Zečević i Dragoljub Vidačić. Peković je još uvek na 19 poena, mnogo više računa o njemu sada vode igrači Zdravlja. Mitić je stigao do brojke 23, ali rekao bih da je on na početku drugog poluvremena jedini raspoloženi igrač u Zdravlju, kadar da solo akcijom reši neke stvari. Ostali igrači Zdravlja, pre svih Zoran Nišević, potpunosti pod kontrolom košarkaša Kemofarma i za sada oni ne daju pun učinak. 3 minuta 35 sekundi do kraja ovog perioda utakmice. Napad imaju košarkaši Zdravlja, u čijoj petorci nije bilo izmena. Dakle, Nišević, Cvetković, odnosno bilo je izmena, Ćurčić je u igri sa brojem 11, tu su još Dojčin i Mitić. Ćurčić je sada načinio prekršaj u napadu. Ćurčić je takođe bivši junior Zvezde, prošao sve selekcije u Crvenoj Zvezdi, a bio je i na koleđu u Americi, evo ga sada u Zdravlju. Petorka Kemofarma, Vidačić, Zečević, Peković, Đogo i Saša Savić, koji je odlično počeo utakmicu, sada je ušao umesto Marka Ivanovića. Pogodak Pekovića, bilo je ovde sasvim sigurno prekršaja Cvetkovića, ali ništa ne pokazuju sudije Dimitrijević i Bolut. Nišević, Peković osvaja loptu, prilika za kontru, 2-1, Peković prema Zečeviću i nema koša. Nije iskoristio ovaj zicer Aleksandar Zečević, 70-54 i dalje na semaforu. Mitić, četvrta trojka. Četvrta trojka kapitena Zdravlja, Slobodana Mitića, 26. poen Mitića. 70-57, 13 poena više za Kemofarm. Đogo pokušava da uzvrati i nema koša. Nišević, lično Zečević. Pokazuje Zoran Jovanović da je prekršaj načinio Aleksandar Zečević, a Željko Lukajić traži predah, traži timeout, traži način da i dalje održi visok ritam igre svoje ekipe, jer zaista Kemofarm je počeo fantastično u drugom poluvremenu. Imali su Vrščani najveću razliku od 16 poena, bilo je 70-54. U 28. minutu, sada 70-57. I dalje ubedljivo vođstvo Vršćana, ali nema ni govora da je ovde sve rešeno, jer treba očekivati sada protiv udar košarkaša Zdravlja. Vidjet ćemo, očekuje nas sasvim sigurno ovde do kraja još mnogo uzbuđenja. Nije promenio ništa Željko Lukajić u svojoj petorci, dakle i dalje na parketu Vidačić, Zečević, Peković, Đogo, Savić. A vidjet ćemo šta je uradio Jovica Arsić, Nišević, Ćurčić, Cvetković, Dojčin i Mitić. Napad Zdravlja. Nišević, Mitić. Mitić prema Cvetkoviću. 4-0 je šutirao do sada za 3 poena Nišević. Ne usuđuje se više. Cvetković za 3 poena. Evo trojke Cvetkovića. Evo odgovora Zdravlja. 11 poena Marka Cvetkovića, to je oružje kojim je deklasiran Partizan u Leskovcu. Vidačić. Pozicioni napad Kemofarma. Vidačić, solo akcija,
Nema trojke, hvata Dojčin. Nišavić. Nišavić ne može pored Zečevića. Odlično Zečević čuva Nišavića. Cvetković, Dojčin. Dojčin i Zečević. I kome lična? Lična Aleksandra Zečevića. Drugi prekršaj Zečevića. Košarkaši Kemofarma su iskoristili bonus. Iskoristili su ga i košarkaši Zdravlja. I sada će na liniju slobodnih bacanja Dragan Dojčin. Šest poena Dojčina. I drugi put je precizan Dragan Dojčin, krilni centar Zdravlja, Visok 2-0-4, 70-62. Dakle, serija Zdravlja od 8-0. Peković nema trojke i hvata Nišavić. Prilika za polukontru Zdravlja. Ide Nišavić, solo akcija, pogodak. 7 poena Nišavića, poslednji minut treće četvrtine, 70-64. To je sada 10-0 serija Zdravlja u poslednjih minut i po. Đogo, Savić, Vidačić. Vidačić, Saša Savić je bio sam, ali nije dobio loptu. Ide Đogo sam, sjajan ulaz Đorđa Đoga. 12 poena Đorđa Đoga, 72-64. 30 sekundi do kraja trećeg perioda utakmice. Nišavić, Ćurčić, pa Mitić, Mitić i Đogo, Mitić i kome prekršaj. Zaista odlično igra kapiten Zdravlja Slobodan Mitić. Đorđe Đogo je napravio svoju drugu ličnu grešku. Slobodna bacanja za Slobodana Mitića. Precizan kapiten Zdravlja, 28 poena Mitića, 72-66. 13 sekundi do kraja treće četvrtine. Savić, Vidačić, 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 nema koša, ali ponovo Vidačić skok u napadu i na kraju pogodak. Pogodak pokazuje sudija Dimitrijević. Dakle, Đogo je priskočio, ubacio loptu u koš. To je njegov 14. poen i u poslednjem sekundu treće četvrtine 74-66. Dakle, 74-66 je rezultat na kraju 30. minuta ove utakmice. Mali predak, pa onda sam finiš. Poslednjih 10 minuta, poslednja četvrtina, pada odluka. Softman, vršačka piva. Thank you.
poslednjih 10 minuta ove sjajne utakmice. Sasvim sigurno jedne od najzanimljivijih u ovom kolu. Naravno, igra se i derbi sutra u Podgorici između budućnosti Partizana, ali ova utakmica zaslužuje sve pohvale. Zaista fantastična košarkaška predstava. Petorke u posljednjoj četvrtini za Hemofarm. Vidačić, Zečević, Peković, Đogo, Savić. Petorka zdravlja. Nišavić, Ćurčić, Dojčin, Cvetković, Mitić. Dakle, ništa treneri nisu menjali u odnosu na finiš treće četvrtine. U posljednji period utakmice ulazi se sa rezultatom 74-66. Dakle, 8 poena više za ekipu Hemofarma i napad. Savić, pogodak Saše Savića uz ličnu grešku koju je načinio Dragan Dojčin. Saša Savić, 9 poena, po mojoj statistici 11. I dodatno slobodno bacanje za sjajnog centra Hemofarma. Savić, 12 poena Saše Savića, 77-66. Nišavić. Ide Nišavić, ali ne može na Sašu Savića. Nišavić i kakva blokada Đoga. Na kraju izborio se za loptu Ćurčić, a Zečević je zaradio svoj treći prekršaj. Treća lična Zečevića. Evo, po prvi put je na parketu igrač sa brojem 7, Saša Stanković. Saša Stanković je ponikao u ekipi Zdravlja, igrao jedno vreme u Makedoniji u ekipi Strumice. Ušao je umjesto Dojčina. Ćurčić. Ćurčić, blokada Đoga, ali prekršaj Đorđa Đoga. Treća lična Đoga. Iako se čini da je ovo bila čista blokada, ali Dimitrijević je bio najbliže mjesto događaja i morat ćemo da mu verujemo. Slobodna bacanja za Ćurčića. Milan Ćurčić, 3 poena do sada. Evo i četvrtog. 77-67. 10 poena više za Hemofarm. Vidačić. Peković. Lična Nišavić. Druga. Nova izmena u Zdravlju. Vraća se na parket ona prva petorka Zdravlja koja je počela utakmicu. Umjesto Ćurčića u igri je Miroslav Marković i on je malo predahnuo. Dakle, Jovica Arsić nema sumnje. Sada mobiliše sve svoje najjače snage. Trojka Đorđa Đoga. 17 poena Đoga, 80-67. 13 poena više za Hemofarm. Nišavić, Mitić pokušava da uzvrati trojkom. Nema koša, hvata Đogo. Hvata Đorđe Đogo. I sada Zoran Dimitrijević. Svira sudijski timeout da se obriše lopta. Sjajna atmosfera u sportskoj sali Hemijske škole, raspoloženi navijači Hemofarma. Vršćani imaju 13 razlike, Vidačić, kakav prodor, laka realizacija, 82-67, Vidačić 17 poena. Pogodak Nišavića, 9. poen Nišavića, 82-69. 8 minuta do kraja. Zaista izvanredna igra Hemofarma večeras. Savić. Savić i Mitić. Đogo za 3. Trojka Đoga. I još jednom Đorđe Đogo. 20. poen Đorđa Đoga.
koji se potpuno razigrao u drugom poluvremenu i to je sada prava rapsodija košarkaša Kemofarma, jedna fantastična igra, možda i najbolja ove sezone. Kemofarm je utakmicom protiv Vojvodine u kupu Radivoja Koraća najavio da ulazi u onu pravu formu, onu prepoznatljivu formu iz prošle sezone, kada je izborio mesto u play-offu, odnosno polufinalu play-offa, i to sada liči na onaj stari Kemofarm. Dakle, Kemofarm definitivno od ove utakmice kreće ka gornjem domu, tamo gde su ga svi košarkaški stručnjaci isvrstavali u oči početka šampionata. 85-69, 16 poena više za Kemofarm, a na listi strelaca u vršačkom timu Peković je i dalje najbolji sa 21 poenom, 20 je postigao Đorđe Đogo, 17 Dragoljub Vidačić, 12 Saša Savić u ekipi zdravlja, 28 poena Slobodana Mitića, a svi ostali mnogo, mnogo manje. 9 poena Nišević, 7 Dojčin, 11 Cvetković, 6 Marković. Napad zdravlja, Nišević, Marković, lopta prema Dopuđu koji je ušao u igru umesto Dojčina i evo koša Stankovića. Dva poena za Sašu Stankovića. Peković, Zečević, Zečević i Cvetković. Solo akcija Zečevića, ali lopta za Savića, lična Dopuć. Dobra akcija Kemofarma. Saša Savić je izborio lično u broj 4 za Dalibora Dopuđa i imaće dva slobodna bacanja. Odlična igra večeras Saše Savića. Igrača koji je treću sezonu u Kemofarmu, došao je iz OKK Beograda, igrao je u čačanskom Borcu gde je ponikao, igrao u Radničkom iz Beograda. Savić 13. a zatim i 14. poen. 87-71 plus 16 Kemofarm. Tačno 7 minuta do kraja utakmice. Dopuć, Mišević, Stanković, greši Stanković. Zečević osvaja loptu i sada nemaju potrebe da žure košarkaši Kemofarma. Imaju razliku, imaju igru i imaju napad. Peković, Peković, dobar pick and roll sa Đogom. Đogo sam na šutu, 22 poena Đoga. 22. pogodak Đoga, 89-71. 18 poena razlike u korist Kemofarma. Zaista izuzetno dobra partija Vrčana. Nema koša za Stankovića i kakva blokada sada stiže od Đoga. Izblokiran Marković. Zaista košarkašima zdravlja preti pravi debakl, prava katastrofa u Vršcu. Peković, nova trojka Stevana Pekovića. 24. poen. 92-71. To je 21 poen prednosti za Kemofarm. Zaista ovo već podseća na pravi brodolom Leskovčana. Sada pogodak Markovića, njegov 8. poen. Najprijatnije iznenađenje ovog šampionata zdravlje, evo na pragu katastrofe u Vršcu. Kemofarm sasvim raspoložen, sasvim raspucan. Zečević ne pogađa, ali kako se bori Zečević. Fantastični su košarkaši Kemofarma, zaista. Sada trener Željko Lukajić traži minut odmora. Pravi šou Vršana u večerašnjoj utakmici. Čitava dvorana je na nogama. Svi aplaudiraju. Svi navijaju.
A jedini koji ćute su navijači Zdravlja, koji sada čini mi se da tamo ima nekih problema sa navijačima Zdravlja. Oko njih je i nekoliko pripadnika organa reda, ali bit će sve u redu. Zaista prava sportska atmosfera u sportskoj sali Hemijske škole, nema ni jednog incidenta, iako su tu i košarkaši Hemofarma i navijači Hemofarma i navijači Zdravlja. 5 minuta 7 sekundi do kraja ove utakmice, 92-73 vodstvo Hemofarma. Čini mi se da je ovde pitanje pobednika sada već sasvim rešeno, a vidjet ćemo samo da li će košarkaši Hemofarma nastaviti u onom silovitom tempu kojim su digli na noge čitavu dvoranu. Napad za Hemofarm, Peković, Zečević, sjajan prodor i novi prekršaj Dopuđa. Peta lična Dalibora Dopuđa, to je prvi igrač koji zbog petog prekršaja mora da napusti igru. Umesto njega ulazi u igru Stanković. Zdravlje iskoristilo bonus u poslednjoj četvrtini. Zečević na liniji slobodnih bacanja. Šesti poen Zečevića. Ipak 10 poena postigao do sada. Odlično Zečević igra u drugom poluvremenu. 94-73, ponovo je to ona najveća razlika od 21 poena. Sada Zečević čini svoj četvrti prekršaj. 4 minuta 40 sekundi je do kraja. Sve je rešeno u Vrštcu. Hemofarm je ubeležio novu pobedu, a Zdravlje je drugi poraz. Mišović potpuno zaustavljen, Zoran Mišović, najbolji igrač Zdravlja, se praktično nije video večeras u Vršcu. Odlično je čuvan, u potpunosti zaustavljen. Zaista taktički trener Željko Lukajić u potpunosti nadmudrio svog kolegu Jovicu Arsića. Peković, solo akcija Stevana Pekovića, 26. poen najboljeg strelca Hemofarma, 96-73. To je 23 razlike. Zaista niko to nije očekivao. Čak nije bilo nagoveštaja ni posle 30 minuta igre. U poslednjoj četvrtini Hemofarm je zaista prosto deklasirao Zdravlje. Zoran Mišović i Marko Cvetković izlaze iz igre u ekipi Zdravlja. Na parketu su Milja Pavković i Milan Ćurčić. Saša Savić izlaze iz igre, zasluženo dobija aplauz za fantastičnu partiju. Vučinić je na parketu umesto njega. Greši igrači Zdravlja, jednostavno potpuno razbijeno deluju Leskovčani. Zasluga odlične igre Hemofarma, koji je zaista u svim elementima košarkaške igre večeras nadigrao Leskovčane. Peković, prolazi Peković, još 5 sekundi imaju Vršćani da upute šut ka košu. Vidačić iz teške pozicije, nema koša, Mitić najviše pod svojim košem. Ide Marković, Ćorčić greši, Đogo je odbranio ovaj napad Zdravlja. Lopta i dalje pripada Leskovčanima. Ćorčić, Mitić za 3 poena, trojka Mitića, najboljeg igrača Zdravlja večeras, ali on nije imao prave saradnike.
31 poen Mitića, zaista fantastična partija kapitena Leskovčana, ali jedna lasta ne čini proleće, tako i sam Slobodan Mitić nije mogao ništa da uradi protiv kompletne ekipe Hemofarma. Svi igrači koji su bili na parketu zaista pružili su maksimum, a to pokazuje i rezultat na semaforu 96-76. 20 poena više za Hemofarm. Stanković. Pavković pokušava trojku. Nema koša. Skok u napadu za Stankovića. Ne može preko Vučinića na kraju. Peković skok u odbrani. Vidačić. Ide Vidačić lako pored Pavkovića. Zečević za 3 poena i nema nove trojke. Hvata Stanković. Pavković, Mitić, lična Vučinić. Evo nove izmene u Hemofarmu. Izlazi najbolji igrač Hemofarma na ovoj utakmici, Stevan Peković, a u igru ulazi Andrija Ćirić. Slobodna bacanja za Slobodana Mitića. Sada konsultacije sudije Buluta sa delegatom ove utakmice Nenadom Stošovićem. Da je bio problem u tome što je na semaforu upisan jedan poen više ekipi Zdravlja, sada je to ispravljeno. 96-75, dakle ono je bila, nisu bila tri poena, već dvojka Mitića. Kapiten Zdravlja ima 30 poena i sada ima priliku da popravi svoj sjajan košketerski učinak. Evo 31. poena Mitića, odnosno 33. 96-77. Pokušava Stanković, nema koša. Luka Vučinić je načinio svoj drugi prekršaj. I evo još jedan mladi igrač Hemofarma kome će pružiti šansu trener Željko Lukajić. To je Marko Brkić koji ulazi u igru umjesto Đorđa Đoga. Đogo, fantastična partija u drugom poluvremenu. Stanković na liniji slobodnih bacanja. Džokeri sada aplauzom nagrađuju i skandiranjem i trenera Željka Lukajića i Stevana Pekovića i svih ostalih igrača Hemofarma koji su večeras zaista pružili definitivno najbolju partiju ove sezone. Stanković je postigao svoj četvrti poen. 96-79, vodstvo Hemofarma. Vidačić, Brkić, Vučinić, Vidačić, Ćirić, sjajna asistencija i zakucavanje Luke Vučinića. Šlag na tortu, što bi se reklo. Zaista akcija za podizanje publike na noge. 98-79. Pokušava 3 poena Stanković, nema koša, hvata Marko Brkić. Kontra Hemofarma, ide Zečević, Ćirić na drugi obruč, Andrija Ćirić. Topka je pala u vrstu. 100:79. Andrija Ćirić postiže pogodak uz ličnu grešku, čini mi se, Markovića. Time out je zatražio trener Zdravlja Jovica Arsić, ali sve je ovde rešeno. Publika je na nogama, čitava dvorana stoji i aplaudira košarkašima Hemofarma za zaista neverovatnu partiju, fantastičnu partiju, najbolju ove sezone. Ekipa Zdravlja
se borila 30 minuta izvanredno. Do kraja prvog poluvremena sve je bilo u igri. Nije bilo nagoveštaja ovakvog preokreta, ali jednostavno u posljednjoj četvrtini Ćemoparm je nametnuo neverovatan tempo, furiozan žestok tempo i ekipa Zdravlja doživjela je pravi debakl u Vršcu. 21 poen više za Ćemoparm, dodatno bacanje za Andriju Ćirića. Ćirić je došao iz Kruševca ove sezone, na početku šampionata pokazao ogroman potencijal. Postiže svoj treći poen Ćirić, 101-79, minut i po do kraja. Mitić u duelu sa Vučinićem. Slobodan Mitić je zaista pružio pravu utakmicu večeras, kapitenski se borio, ali Mitić nije mogao sam. Svi ostali igrači Zdravlja potpuno zaustavljeni, potpuno smireni. Mitić je stigao do svog 35. poena. Zečević, Vidačić, sam finiš utakmice. Vučinić, lična Mitić. Treći poen Slobodana Mitića, odnosno treći prekršaj Mitića. 101-81, rezultat na semaforu. Slobodna bacanja za Luku Vučinića, koji je dugo vukao povredu kolena, nije igrao čitave prošle sezone, imao dve operacije, ali evo sada Luka Vučinić polako ulazi u onu pravu formu, u onu formu koja ga je i dovela na spisak kandidata za juniorsku reprezentaciju. Luka Vučinić postiže svoj četvrti poen. Stanković postiže nove poene. To je, čini mi se, šesti poen Stankovića. 103-83, poslednji minut utakmice. Zečević, Vidačić, Brkić, lična Mitića. Slobodan Mitić igra punom snagom do poslednje sekunde, iako je ovde sve rešeno, zaista. Mitić igra za primer svojim saigračima, a Marko Brkić, evo, koristi priliku da se i on upiše u listu strelaca, da i onda doprinos ovoj briljantnoj pobedi Ćemoparma protiv Zdravlja. Topninu 5-83, 40 sekundi do kraja. Pavković, pa Marković, Marković u visokom luku preko Brkića, nema koša, odnosno preko Ćirića, ide Vidačić, Zečević za tri poena i trojka Zečevića. 13. poen Aleksandra Zečevića, 108-83, ovo je katastrofa Zdravlja. 25 poena razlike i publika na nogama čeka kraj utakmice. Pokušava iz daljine Ćurčić, ali to je bio airball, zaista ekipa Zdravlja potpuno van koloseka. Sve je ovde rešeno. Ćirić sa centra, kraj utakmice u Vršcu, pobeda Ćemoparma protiv Zdravlja, 108-83. Najbolja partija Vršćana ove sezone i zaista bili bi nepravedni kada bi bilo koga izdvajali, ali svi igrači Ćemoparma dali su pun doprinos u stvaranju ove pobede. Najefikasniji Pekovica 26 poena, Đogo 22, Vidačić 17, Savić 14, Zečević 13, Marko Ivanović 10. U ekipi Zdravlja 35 poena Slobodana Mitića, 9 Zorana Nišanića, 7 Dojčina i 11 Marka Cvetkovića, 8 je postigao Miroslav Marković. Košarkaši Ćemoparma ostvarili su svoj treći